počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Ankari sa predsjednikom Narodne skupštine Turske Ismailom Kahramanom. Istakao da su odnosi dve zemlje sve bolji i da se nada da će biti još bolji jer, kako je rekao, u svim sferama života postoji prostor za napredak. Predsjednik Vučić kaže za RTS da je u poslednjih 10 godina gotovo 9 puta povećana trgovinska razmena sa Turskom i da u poslednje dve godine imamo najveći priliv turskih investicija u našu zemlju. A na poziv predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić položio je venac i odao počast osnivaču moderne turske države Mustafi Kemalu Ataturku. Izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo trebalo bi da počne sljedeće godine, dogovoreno je u Turskoj, gde boravi državna delegacija Srbije sa privrednicima, kaže ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović za Tanjug. Mihajlovićeva je juče potpisala u Istanbulu tokom Tursko-Srpskog biznis foruma memorandum o saradnji s turskom građevinskom kompanijom Tašjapi i na osnovu ovog memoranduma turska kompanija treba da uradi tehničke i finansijske predloge nekoliko infrastrukturnih projekata u Srbiji. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je danas u svom govoru posle inauguracije poručio da je smisao njegovog života i rada služenje otadžbini i da će kao šef države učiniti sve da poveća snagu i prosperitet Rusije. Dok stupam na dužnost predsjednika, posebno snažno osjećam odgovornost pred našim mnogonacionalnim narodom, odgovornost pred Rusijom, pred hiljadugodišnjom istorijom naše državnosti prema našim precima, rekao je Putin u Andrejevski holu u Velikoj palati u Kremlju. Prijavljivanje za upis deca u vrtiće na teritoriji opštine Stara Pazova počinje danas i trajeće do petka 18. maja. U obavezan pripreman predškolski program predškolska ustanova Poletarac u Staroj Pazovi i Radost u naselju Banovci Dunav bit će upisana deca od 5,5 do 6,5 godina, odnosno deca rođena od 1. marta 2012. do 1. marta 2013. godine. U poludnevni boravak mogu se upisati deca od 3 do 5,5 godina, a u celodnevni boravak deca uzrasta od 1 do 6,5 godina. Ukoliko je dete predškolskog uzrasta, neophodno je dostaviti fotokopiju detetovog izvoda iz matične knjige rođenih i fotokopiju zdravstvene knjižice, a kada dete krene u vrtić, naknadno dostaviti potvrdu pedijatra. Roditelji ili staratelji sa sobom treba da ponesu fotokopiju svoje lične karte, prilog o statusu porodice iz osetljivih grupa, a ukoliko je roditelj zaposlen, i fotokopiju obrasca MZA, odnosno MA za zaposlene od oktobra 2010. godine, dok roditelji trećeg i četvrtog deteta moraju dostaviti izvode iz matičnih knjiga rođenih za svu decu iz porodice. Prioritet za upis u celodnevni boravak imaće najpre deca iz osetljivih grupa, kao i deca zaposlenih roditelja i redovnih studenata, deca iz porodica sa troje ili više dece i deca čije su braća i sestre upisana u istu predškolsku ustanovu. Vaspitno-obrazovni rad u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi realizuje se i na slovačkom jeziku. Spiskovi upisane dece bit će objavljeni 20. juna. Sutra se obeležava Međunarodni dan Crvenog krsta. Od 8. do 15. maja je nedelja Crvenog krsta. Tim povodom Staropazovački Crveni krst organizuje konferenciju za medije na kojoj će predstaviti kako će pomenuti dan i nedelja biti obeleženi. A pored toga, javnost će biti upoznata i s aktivnosti koje sprovodi ova humanitarna organizacija. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će zbog najavljenih elektromontažnih radova u naselju Stara Pazova vršiti obustave električne energije u utorak u periodu od 9 časova do 14 časova. Bez struje će ostati potrošači iz sledećih ulica: Janka Čmelika od broja 46 i 47 do ulice Šafarikova, Šafarikova od broja 59 i 52 do ulice Dositejeva. U slučaju loših vremenskih uslova najavljeni radovi se odlažu. U 25. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su Starim Banovcima Bratstva 1946 iz Prigrevice sa 3-2. Radnički u Novoj Pazovi savladao Radnički iz Sremske Mitrovice sa 3-0, a Omladinac iz Novih Banovaca je poražen od Crvene Zvezde u Novom Sadu sa 2-0. Fudbaleri Jedinstva pobedili su Staroj Pazovi u 25. kolu Vojvođanske lige grupa Ju Hajduk iz Divoša sa 2-0.
Sremac je u Vojki savladao Slaviju iz Novog Sada sa 4-2, a Podunavac iz Belegiše izgubio u Novom Sadu od Borca sa 2-1. Jadran iz Golubinaca poražen je u 25. kolu Sremske lige u Mačvanskoj Mitrovici od Podrinje sa 5-1. Juniorke Omladinca iz Novih Banovaca osvojile su treće mesto na finalnom turniru prvenstva Srbije za odbojkašice, koje je održano u Požarevcu. Novobanovčanke su u borbi za treće mesto pobedile Spartak iz Subotice sa 3-0 u setovima. Titulu prvaka po osmi put osvojile su juniorke Vizure, koje su u finalu savladale Rodu iz Beograda sa 3-0. Pionirke Stare Pazove u košarci osvojile su treće mesto na finalnom turniru prvenstva Srbije koje je juče završeno u Kladovu. One su u borbi za treće mesto savladale ekipu Rasa iz Beograda sa 43-42 i ostvarile veliki uspeh. Nove prvakinje Srbije su košarkašice Crvene zvezde koje su u finalu pobedile Art Basket iz Beograda sa 51-37. Vreme sutra sunčano bez padavina, minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 24 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, prijatno.